14 poena za Luku Cerovinu na meču. Jaramaz ponovo se muči, ali se snašao dovoljno dobro. Dangubić, ne vidi Trifunovića, Dangubić nije došao ni do poena, neverovatno. Uhvatio se sa skokom slop, Nemanja Dangubić. Nekoliko problema u karijeri i sa zglobovima i sa kolenom, ne želimo da vidimo ovakve scene. Pa da li je moguće nakon Mike Page-a? Nisu ovo lepe stvari. Šta drugo reći? Samo da vidimo da može da stane na nogu Nemanja Dangubić. Nadamo se da nije zbiljnija povreda, mnogo povreda u karijeri iza njega koje su ga znali odvojiti sa parketa.